Opština Pale podijelila je danas setove ukupne vrijednosti 14.000 konvertibilnih maraka za 35 pčelara početnika koji su se prijavili na nedavni javni poziv za podršku onima koji tek kreću da se bave pčelarstvom. Načelnik opštine Pale Boško Jugović rekao je novinarima da su danas završili ciklus posticajnih mjera iz oblasti poljoprivrede gdje je lokalna zajednica učestvovala sa gotovo 7.000 konvertibilnih maraka. Evo danas smo završili jedan ciklus poticajnih mjera pčela udruženjima pčelara. Za svaku pohvalu je njihov rad, prije svega to je jedno od najaktivnijih udruženja na području opštine Pale. Radi se o poticajnim sredstvima iz oblasti poljoprivrede i mi smo učestvovali sa nekih skoro 7.000 konvertibilnih maraka da bi zaokružili taj ciklus i da se on privede kraju obzirom da je pandemija virusa korona zaista bi prijetila da ugrozi kompletan taj projekat, ali evo na svu sreću uspjeli smo da završimo i njime smo obuhvatili 35 pčelara, radi se isključivo o novim članovima udruženja i to će biti njima sigurno dobra mjera da uđu u tu priču. Vidjeli smo danas koju ljubav oni imaju prema tome i za svaku pohvalu je njihov rad i rad čitavog udruženja. Opština je tu uvijek da pomogne i mi ćemo i za iduću godinu apsolutno planirati ta sredstva. Sekretar udruženja pčelara Roj Pale Momčilo Ćosović rekao je da su jutros imali podjelu 70 košnica za 35 novih pčelara. Projekat je finansijski podržan najvećim dijelom sredstvima opštine Pale koja je izdvojila 50% sredstava, novi pčelari učestvovali su sa 30%, a udruženje 20%. Jutros smo imali podjelu 70 košnica za 35 novih pčelara. Taj projekat, da kažem, je ideja udruženja pčelara Pale, a finansijski je podržan jednim dijelom, da kažem, u stvari najvećim dijelom sredstvima opštine Pale. Oni su izdvojili dakle 50% sredstava, novi pčelari su izdvojili 30% i udruženje pčelara je iz svojih sredstava, da kažem, od članarina, da kažem, izdvojilo 20% sredstava. Dakle, podijeljeno je, dakle, 35 korisnika dobili su po dva roja i dvije kompletne košnice sa zaštitnom pčelarskom opremom, pčelarska bluza, dimilica, nož, rukavice, dakle sve ono što je potrebno za početak pčelarinja. Pčelari, nećemo reći da su mladi, oni su novi pčelari, ima ih, ono što je dobro da kažem, ima dosta mladih pčelara, ali zaista ima dosta mladih pčelara, da kažem i tu, ajde nam daje nekako nadu da će ovaj projekat u stvari ima budućnost. Udruženje pčelara je na neki način, da kažem, uvijek, zaista je uvijek imalo, da kažem, podršku opštine Pale. Da li zato što su te aktivnosti koje mi provodimo, da kažem, onako dovoljno dobro osmišljene ili u svakom smislu imaju smisla, uvijek, da kažem, opština je Pale, da kažem, izlazila u susret da nas podrži. Ono što je trebalo ove godine u stvari da se realizuje, to je bio projekat ministarstva koji je zbog posljedica COVID-19 obustavljeno je finansiranje za oblast pčelarstva, tako da se, mislim, samo da kažem, u onom je dijelu, obzirom da je opština Rogatca to realizovala zadnja, iz jednog prostog razloga, zato što su, da kažem, već dio sredstava bili skupili. Ostatak, da kažem, pčelarskih projekata je bio obustavljen. Opština Pale, da kažem, je željela da ono što smo obećali pčelarima, da kažem, da se to ispoštuje i mi smo to odradili, mislim, na najbolji mogući način. Pčelar sa Pala Željan Kajzer zahvalio se opštini Pale na pomoći koja mu mnogo znači jer nije mogao sve stići da kupi, te da je dobio dvije košnice i pčelarsku zaštitnu opremu. Pa pomoć znači dosta, pošto ne mogu realno stići to da sve da kupim, a dobio sam dvije košice i dobio sam u pčelarsku opremu zaštitnu, što je ovo malo prije pričao, znači odijelo, nož, dimilica, rukavice. Opština Pale je odlučila da podrži sve zainteresovane prijavljene pčelare sa učešćem 50% od ukupne vrijednosti projekta, odnosno oko 6.900 maraka. Udruženje pčelara učestvovalo je sa 20%, a krajnji korisnici sa 30%.